Pogledajte. Raspoložena je bila u četvrtak kad smo krenuli, još raspoloženija će biti sutra. Kraljica, tamo na mjestu gdje treba da bude na tronu. Potpredsjednik Frank Hassel, potpredsjednik Evropske atletike, uručit će medalje. Sada čestitke i Marini Beck-Romančuk, 684. Ovo je njena prva medalja na evropskim prvenstvima u dvorani, bila je vice šampionka Evrope u Berlinu prošle godine na otvorenom. Biće velikog slavlja večeras, slavit će se i u Srbiji, u Novom Sadu, Ivana člana Vojvodine u Novom Sadu, njenom rodnom Zrenjaninu. Čestitke Nastasi Mirončuk Ivanovoj, lični rekord za srebro, 6,93. I sada će ustati cela dvorana, jer kažem, niko nema aktuelnu trostruku zastupnu šampionku na evropskim prvenstvima u dvorani. Samo jedna zemlja, Srbija. U Pragu, Beogradu, nastavlja se niz i u Glazgovu. Evo, kraljice sportova, Ivana Španović, kad je počinjela još pre više od 16-17 godina, kad je Hajdu Jani, njen prvi trener, rekao ta mala je čudo. Kad je rekao da savezni kapitan Ivica Možek, savezni kapitan za junior, istakao sa njom će biti mnogo medalja. I zaista, zlatna medalja, treći put na evropskim šampionatima u dvorani u skoku, dalje slušamo himnu Srbije.